Ovogodišnja ljetna turistička sezona, prema riječima prvog čovjeka Crnogorskog turističkog udruženja Žarka Radulovića, razlikuje se od svih prethodnih, jer hoteli bilježe odličnu popunjenost za razliku od privatnog smještaja u Budvi. Ona je malo čudnija ili drugčija nego što su bile prethodne godine, a vjerojatno će sljedeća biti još drugačija od ove. I dešava se, to je neki trend, neki proces, ja ga ne mogu do kraja definisati, ali definitivno imate situaciju da hoteli su puni, i to od marta mjeseca, da je privatni smještaj poluprazan ili prazan, mada tu treba da se traži uzrok toga, jer Kotor, Tivat nemaju taj problem sa privatnim smještajem. I Herceg-Novi ove godine bilježi rast u privatnom smještaju. Zašto je to u Budvi tako? To je dugačka priča. Iako najveći prihodi na ukupan turistički promet ostvaruju hoteli, evidentni su problemi koje treba rješavati. Sezona ipak 6-6,5 mjeseci trajala, a najveći prihodi i najveći uticaj na ukupan rezultat imaju hoteli. Oni su stvarno radili i ove godine koje prošle godine dobro. Malo se bojim za iduću godinu. Aerodromi su stavili jako loš utisak i haos je na aerodromima, što Podgorica, što Tivat, da ne platimo cijenu toga iduće godine. Jer gosti su jako nezadovoljni sa tim dijelom i vidjeli ste što se dešava za njih 20 dana u Budvi. Taj špic sezone trebao bi da ne stane. Da ne stane jer on je veoma štetan za ukupan imidž, a naročito za ljude koji bi trebali ponovo da se vrate. Kada je u pitanju struktura gostiju za ovu turističku sezonu, bilježimo rast gostiju sa kineskog tržišta. I to je veoma dobar podatak ili dobar dokaz koliko znači liberalizacija viznog režima za jednu turističku destinaciju. Mi Kineze nismo imali uopšte, a sad iz godine godine imamo rast po stotine i više stotina posto u odnosu na prethodnu godinu. Ostali su tu na nivou, još ove godine što je fenomen, Rusi su stali da padaju, otprilike su stali na istom nivou, čak i nešto rastu. Povoljna bezbednosna situacija u zemlji, po riječima Radulovića, i te kako je bitan faktor koji doprinosi povećanju broja turista iz cijelog svijeta. Evropljanina prosječnog i građana svijeta, zemlja koja se nalazi u NATO, to je za njih već dokaz ili bez dileme idu tamo jer očekuju da je tamo zemlja uređena, bezbjedna i to je to. Mi te benefite možda nismo svjesni, ali već sad ih imamo, a u narednom periodu ćemo imati još više. Naročito kad je majs biznis u pitanju. Iako se bliži septembar, možemo reći da smo po broju gosti i obimu turističkog prometa i dalje u špicu sezone, a hotelijeri su zadovoljni najavama za post sezonu, kažu da će biti bolje od prošlogodišnje.